Pa znate, silom prilika sarađivao sam sa predsjednikom Dodikom i to u vrijeme kad je on bio predsjednik vlade skoro 4 godine. Ja sam bio 4 godine ambasador u Moskvi. Nakon toga sam od tadašnjeg rukovodstva Republike Srpske zamoljen da ostanem još 4 godine kao šef predstavništva Republike Srpske, s tim da me čeka moj posao u Ministarstvu inostranih poslova Bosne i Hercegovine. Tako je i bilo. Već nakon godinu dana došao je na vlast predsjednik Dodik i ja sam produžio saradnju, radio za Republiku Srpsku normalno kao što je trebalo da radim. Bilo je nekih pokušaja smjene, ali nisu mogli tada naći boljeg čovjeka. Rečeno je, ipak ćemo njega nagovoriti da se učlani u SNSD. I bilo je zaista puno tih pokušaja i vjerovatno su zbog toga što su računali da će se učlaniti u SNSD, predamnom radili mnogo mutnih radnji kojima sam ja bio svjedok i o kojima ja nisam htio da šutim. Jedan ruski biznismen je donio lijepo upakovano kilo zlata, znate, nije to neka veličina, to je veličina čokolade. Lijepo, elegantno upakovano sa svim tim oznakama koje pravo zlato ima i to je dao premijeru. Ja sam, da vam pravo kažem, mislio da će to premijer negdje našem trezoru Republike Srpske dati ili da će naše zlatne rezerve povećati. Međutim, on je zahvalio se i rekao odlično, ovo će pokloniti svom unuku. U to vrijeme je bio dobio unuka i imao unuka. I to je tako prošlo. Bilo je tu još ljudi i nije niko dalje insistirao ni na kakvim procedurama vezano za to. Kasnije se saznalo da on taj novac nije, odnosno taj novčani iznos u vrijednosti kila zlata nije položio u Republiku Srpsku. To je bilo jedno osinje gnijezdo u kojem se od svakog investitora koji se dovede odmah traži neki novac. I to na startu se traži novac. Evo reći ću vam jedan primjer po kojem ja lično znam da je prikriveni vlasnik zgrade, famozne zgrade u Picinom parku, o čemu se dugo priča ovih zadnjih godina i narod je radoznao da to sazna, a prikriveni vlasnik je Milorad Dodik. Evo, reći ću vam kako sam ja to saznao lično svojim ušima i očima. Doveo sam jednog biznismena koji je htio da kupuje Unisovu fabriku hladno valjanih traka u Ramićima kod Banja Luke i Boriju Teslić. I normalno doveden ga do premijera. Predsjednik Dodik je tad bio premijer. On ga je lijepo zaista primio i rekao sve je to u redu, nastojat ćemo mi da vama tu pomognemo, ali imamo jedan dobar projekat koji morate da vidite i dobro bi bilo da u njemu učestvujete i tako. I onda nas odvedu pravo do Mile Radišića u medicinsku elektroniku. Ja sam tad upoznao tog Milu Radišića, nisam imao pojma o čemu se radi. Da bi nas Mile Radišić fino izveo i rekao nam gledajte ovo zemljište odavde pa do hotela Bosna, to je sve vlada gradska Banja Luke nama stavila na raspolaganje. Meni i premijeru Dodiku. Nas dvojica ćemo tu zajedno da gradimo jedan veliki objekat 200.000 kvadrata. Tu nam treba 200 miliona. Premijer ima novca. Dobili smo od Telekoma 22 miliona garancije u početku, a bit će tu kasnije još novca. U toku su razgovori sa bankama, a vi treba ovdje da date 10 miliona. Čovjek se jednostavno začudio, zabezeknuo, kako 10 miliona. Jednostavno je rekao, ja prvi put vidim vas, prvi put vidim premijera Dodika, ja ovdje poznajem samo ambasadora Milinića i njemu vjerujem. Izvinite, ja ne mogu u tome da učestvujem. A onda mu je rekao, otvoreno rekao Mile Radišić, ali kad to dadnete, tih 10 miliona, vi možete da radite u Republici Srpskoj sve što želite. Možete da kupite sve što želite, da učestvujete u svim projektima. Jednostavno, na taj način ste u Republici Srpskoj. A čovjek jednostavno odgovorio, pa znate, ja sad dam 10 miliona, a kad uđem u poslove, da li će mi se svaki dan tražiti danas 1 milion, sutra 2, prekosutra 3, ne bih po tom sistemu poslovao. I ja sam tad saznao za vezu Mile Radišića i Milorada Dodika, da je to njihov udruženi poduhvat i ja znam da
ko je u pozadini svega i kako to ide. Kasnije je od njega traženo da premijer Dodik bude 10% u njegovim poslovima. I čovjek je pristao da na firmu Edelweiss Investment u Ženevi prepiše na Milorada Dodika 10%. Znači, u svim novcima koji budu ulazili u Republiku Srpsku i svim poslovima, Milorad Dodik će biti vlasnik 10%. Ali, normalno, Milorad Dodik je rekao, pa znate, ne smijem ja to na sebe pisati, radi naroda da se to vidi, ja ću zvati svog prijatelja. I zamislite, opet je došao Mile Radišić. I Mile Radišić je otišao u Ženevu i mene zvao u Moskvu da mi javi da je sve potpisano u toj firmi i da se mogu poslovi sad normalno raditi. Znači, ulaznica je napravljena, sve se može raditi. Radišić, odnosno Dodik, je vlasnik 10% i nikakvih problema nema. Međutim, kad sam došao u Banja Luku da se dogovara o nastavku poslova, hitno me je zvao Mile Radišić i saopštio mi da je 10% malo. Da, treba cifra da bude 15%. Nakon toga sam ja rekao, izvinite, ja ću to saopštiti čovjeku, pa šta će dalje biti, vidjet ćemo. Čovjek se jednostavno zahvalio i rekao da ne može da radi sa takvim ljudima. Zaista mi je bilo žao što propuštamo puno investicionih šansi. Mogu vam reći i još jedan primjer. Kad sam doveo islandsku firmu Iceland Energy u Banja Luku, ljudi su donijeli bankarske garancije na €1 milijardu. Tad je Island još dobro stajao i bankarski sektor je bio kod njih dobro razvijen i to je bila veoma jaka firma. Premijer Dodik je rekao da su odlični i da bi im rado dao Gacko, ali da je u toku potpisivanje sa Česima za Gacko. To je bio 16. maj 2007. I rekao, ostanite u Banja Luci, ako se ne dogovorimo sa Česima, vi ste na redu da dobijete Gacko termoelektranu. Istog dana se javio iz Gacka i rekao da je potpisan ugovor, da su Česi ušli u posao, ali da će se Islanđanima dati neka od drugih elektrana da rade i da dogovorimo njegovu posjetu Islandu. On će doći na Island uz uslov da ga primi premijer Islanda. Ovi Islanđani su rekli nikakav problem, mi smo tako jaka firma da će naš premijer učiniti sve za nas. Ta je posjeta organizovana posle mjesec dana, ja nisam učestvovao u posjeti, ja sam bio u Moskvi, da premijer je išao svojim malim avionom, da bi mene zvao Arni Jensen, generalni direktor te kompanije, i rekao, gospodine ambasadore, ovamo je sve u redu, mi smo, evo u toku su razgovori premijera, dvojice premijera, sve smo mi organizovali kako treba, ali dešavaju se čudne stvari. Šta se dešava čudno? Pa kaže, sa premijerom Dodikom je u avionu došao Vlado Delić, izvjesni Vlado Delić, i on je sad nama donio jednu cedulju sa brojem žiroračuna i rekao, za premijera Dodika na ovaj račun treba da uplatite €1.000.000. Pa, gospodine Miliniću, to su nekakve mutne radnje, ne znamo šta da radimo, ali eto, možda to nama i ne bi bio neki problem, taj €1.000.000, ali da provjerite je li to ide na račun gospodina Dodika. A ja sam im normalno odgovorio, zar vi mislite da sam ja toliko intiman sa premijerom Dodikom da ja njega mogu da pitam ide li taj milion upravo premijeru Dodiku? A oni su onda insistirali, ali čovjek je došao sa njim avionom, pa vjerovatno, ja sam im rekao, izvinite, pomoći vam ne mogu. I time se saradnja s tom firmom završila. €1 milijarda koja je trebalo da uđe u Republiku Srpsku, nije ušla, ti se ljudi više nikad nisu javili jer su vidjeli da imaju posla sa neozbiljnim ljudima, sa reketašima koji ne rade za Republiku Srpsku, nego rade za svoj lični interes. Rafinerija je jedna veoma mutna priča. Ja sam u to vrijeme bio u Moskvi, djelimično sticao neka saznanja. Tu je najvažnija činjenica da
privatizacija nije vršena preko Zarubežnjefta, zvanične ruske državne firme, 100% državno vlasništvo, nego je na insistiranje iz Republike Srpske formirana specijalna firma za privatizaciju. Vi sad uvijek vidite da se tamo spominje firma Neftegaz Inkor. Za taj Neftegaz Inkor vezana je, i u Moskvi svi znaju, storija da je prilikom formiranja te firme Perović, Duško Perović, prijatelj premijera Dodika, vjerovatno zajedno sa Dodikom, formirao privatnu firmu Invest Tehnologija, koja je ušla sa 20% u vlasništvo Neftegaz Inkora. I tu su ušla još neka privatna lica, tako da su se ruska država se odjednom našla u čudu. Formira se Neftegaz Inkor u kojem je 60% vlasništva privatna lica, a zvanično je trebalo da ruska državna firma vrši privatizaciju. Sve su tu bile veoma mutne radnje koje je trebalo ispitati. Tokovi novca su sumnjivi. Sumnja se da je tu učestvovao i kapital koji je Republika Srpska dobila od privatizacije našeg Telekoma. Mislim da je to pravo mjesto za našeg čuvenog revizora Boška Čeku, koji bi ispitao tokove novca i sve provjerio. Kasnije su tu vršena razna prebacivanja, zamotavanja, preprodaje, sve u cilju da se to prikrije. Zadnje informacije koje imam govore da Duško Perović taj novac prebacuje u Honduras i da je uzeo državljanstvo Hondurasa. To je informacija veoma povjerljiva od državne bezbjednosti Srbije. Mislim, veoma tačna, ako je jedan takav organ došao do te informacije. Tako da tu rafineriju nova vlast treba da u svakom slučaju ispita sve detalje. Nikakve bojazni. Pa vi znate da sam ja prije 2 godine svjedočio i Radovanu Karadžiću na haškom procesu i da sam nakon toga nekoliko mjeseci imao stalnu pratnju zbog prijetnja islamskih ekstremista. Nemam čega da se bojim. Ja nemam oraha u džepu, nikog se ne bojim i svakom sve u lice govorim. Isto tako iskreno sam svjedočio sve što je trebalo u Hagu i svugdje ću reći ono što znam.